Veliko mi je zadovoljstvo i čast da budem danas na ovoj konferenciji, da imam priliku da otvorimo jednu ovakvu konferenciju s obzirom na značaj predškolskog obrazovanja. Dakle, mi smo milenijumskim ciljevima postavili jedan, da tako kažem, važan cilj, a to je da podignemo ne samo kvalitet, već i obuhvat predškolskog obrazovanja. Taj cilj za 2015. smo postigli i prestigli. Vidjeli ste i ovom kratkom uvodnom prezentacijom koju je UNICEF pripremio. Međutim, složit ćemo se svi da ono što smo postigli, što smo zacrtali kao cilj, nije bio cilj sa kojim možemo da izađemo i kažemo postigli smo onaj konačni cilj, a to je da svu djecu u predškolskog uzrasta obuhvatimo predškolskim obrazovanjem. Naš cilj je dakle sljedeći koji postavljamo ispred sebe jeste da do 2020. godine imamo praktično svu djecu uključenu u sistem predškolskog obrazovanja. Da bismo to postigli moramo raditi mnogo na podizanju kvaliteta infrastrukture za to, a to prije svega znači otvaranje novih predškolskih ustanova u vaspitno-obrazovnom sistemu Crne Gore. Već u septembru prošle godine 5 takvih ustanova je otvoreno u Crnoj Gori, a napravili smo značajan korak i postigli dogovor sa Bankom Savjeta Evrope da u narednom periodu krenemo u realizaciju još 7 ustanova predškolskog obrazovanja u Crnoj Gori. Međutim, to nije jedini preduslov da bi mi ostvarili ovo što je neophodno i što je naš proklamovani cilj za 2020. godinu, da praktično 95% djece bude u predškolskom obuhvatu. Vi ste vidjeli iz ove prezentacije da imamo Budvu koja je dostigla taj nivo sa 94% obuhvata djece u predškolskom obrazovanju, ali imamo i jedno Rožaje koje, nažalost, samo 10% djece ide u taj predškolski sistem obrazovanja. Zbog toga, upravo kao jedan od preduslova ne samo kvalitetnijeg obrazovanja, već i kao što ste ovdje vidjeli i smanjenja kriminaliteta i boljeg obrazovanja kasnije i boljih preduslova i šansi za napredak u karijeri i ostvarenje tog životnog sna, a to je kvalitetno izdržavanje jedne familije, neophodno je da se krene od najranijeg doba, to je što je ovdje prezentovano, dakle da praktično 85% mozga se razvija do 5. godine života. Ono što je neophodno jeste da promijenimo i svijest kod roditelja prije svega, ali svakako i da Ministarstvo prosvjete u saradnji sa UNICEF-om, i ovom prilikom se zahvaljujem UNICEF-u jer je do sada UNICEF pokazao da zna da odabere one prave aktivnosti koje su neophodne kako bi se od najranijeg djetinjstva upravo obezbijedilo djeci i kvalitetnije obrazovanje, a kroz neke aktivnosti koje je UNICEF preduzeo u prethodnom periodu sa Ministarstvom rada i socijalnog staranja, a to je prije svega hraniteljstvo i da svako dijete treba svoju porodicu. Dakle, napravili smo tu značajan iskorak, ali sam siguran i da ovdje možemo napraviti iskorak i da koliko god daleko se čini cilj od 95% djece u predškolskom obrazovanju 2020. godine, siguran sam da mi to možemo ostvariti. Zbog toga još jednom vas sve pozdravljam. Zaista jedna veoma važna aktivnost pred nama, pred Ministarstvom prosvjete, ali sam ubijeđen da uz dobro angažovanje mi ovaj cilj možemo ostvariti, jer se i cilj od 40% djece od 2015. kada je proklamovan činio daleko, a ipak je značajno nadmašen, ali uz bolju kampanju, uz bolju saradnju sa roditeljima, pogotovo na sjeveru Crne Gore i pristupačnost, prije svega rasterećivanje predškolskih ustanova, izgradnjom novih, ja zaista mislim da možemo cilj ostvariti. Još jednom vas pozdravljam i želim uspješan rad ovoj konferenciji.